pošto oni danas radimo historiju Bosne i Hercegovine sve od kamenog doba do danas. I prije nego što počnemo sa klipom, naravno udarite like i subscribe da možete podržati moj content i moj kanal, da mogu izbaciti još ovakvih dobrih klipova. Pa hajmo početi. Evo početak, znači ovo kao eto malo uvod, znači geografija prvo malo pa je. Znači Bosna je mala država smještena u jugoistočnoj Evropi, sa složenom i raznolikom istorijom koja datira još od antičkih vremena. Današnju regiju koja je Bosna i Hercegovina naseljavali su Iliri, drevni indoevropski narod, a kasnije i Rimljani. U srednjem vijeku ovo područje postalo važno središte crkve bosanske. Kršćanske denominacije koja je bila odvojena i od rimokatoličke i od istočno pravoslavne crkve. Znači bila je znači to su bili u suštini Iliri, znači drevni indoevropski narod, a oni su poslije došli Rimljani. A u srednjem vijeku znači bilo je važno središte za crkvu bosansku. Znači to je bilo, znači to nije ni bilo ni rimokatoličko ni pravoslavno, znači bilo je različito, znači od njih, znači nije bilo slično. Pa eto. I sad govorimo od 15. do 19. stoljeća. U 15. stoljeću Bosna je pala pod osmansku vlast i ostala je u sastavu Osmanskog carstva skoro 400 godina. Tokom tog vremena Bosna je doživjela značajan kulturni i ekonomski rast, a Sarajevo je postalo važan centar trgovine i učenja. Krajem 19. stoljeća Bosna i Hercegovina je pripojena Austro-Ugarskoj, a region je postao žarište tenzija između Austro-Ugarske i Srbije. Ove tenzije su na kraju dovele do izbijanja Prvog svjetskog rata, gdje je Bosna poslužila kao mjesto atentata na nadvojvodu Franca Ferdinanda, nasljednika Austro-Ugarskog prijestolja. Znači u 15. stoljeću pa skoro 400 godina je tu vladalo Osmansko carstvo i kad govorimo Sarajevo postao važan centar trgovine i učenja. A krajem 19. stoljeća je Bosna pripojena sa Austro-Ugarskoj i onda su tu tenzije bile između Austro-Ugarske i Srbije. A na kraju je bio atentat na nadvojvodu Franca Ferdinanda, pa da. I sad govorimo od kraljevine Jugoslavije do kraja SFRJ Jugoslavije, znači dvije Jugoslavije. Tako. Znači, poslije Prvog svjetskog rata Bosna je postala dio neoformirane kraljevine Jugoslavije, a u sastavu Jugoslavije je ostala do Drugog svjetskog rata. U Drugom svjetskom ratu Bosna je postala sjedište jugoslovenskih partizana, koji su bili komunistički antifašistički otpor koji je predvodio Josip Broz Tito. Silama osobine, uglavnom nacističke Njemačke. U okupiranoj Jugoslaviji tokom Drugog svjetskog rata, malo sam tu rečenica, krajem Drugog svjetskog rata i kraljevina Jugoslavija postaje Federativna narodna republika Jugoslavije, znači kasnije Socijalistička federativna republika Jugoslavije, i onda 1945. godine. Bio je mir od 35 godina, znači do Titove smrti 1980 godine, što je bila jedna od najvećih sahrana u istoriji čovječanstva. Nakon Titove smrti 1980. godine.
Tenzije su bile sve veće i veće sve do 90-ih kada su nastali jugoslovenski ratovi. Znači, u suštini, poslije Prvog svjetskog rata, Bosna je bila u Kraljevini Jugoslaviji, u Drugom svjetskom ratu je bilo, glavno sjedište, glavno sjedište za jugoslovenskih partizana, i onda, i tako to sve, dok nisu pobijedili, u Drugom svjetskom ratu, i onda je nastala Federativna narodna republika Jugoslavija, a onda socijalistička Federativna republika Jugoslavije. Poslije. I onda poslije Titove smrti, malo tenzije su bile, sve veće i veće. Od početka jugoslovenskih ratova do kraja jugoslovenskih ratova. Razlog za rat bio je upleten u etničke tenzije i nacionalizam. Bosna i Hercegovina nije bila prva koja se odvojila od Jugoslavije. Prve su bile Slovenija i Hrvatska koje su oglasile nezavisnost istog datuma, 25. juna 1991. godine. Zatim Sjeverna Makedonija 8. septembra 1991. godine. Pa onda Bosna i Hercegovina 1. marta 1992. godine. Bosna je bila mjesto brutalnog i razornog rata, jer su etničke tenzije između Bošnjaka, Hrvata i Srba dovele do raširenog nasilja i sukoba. Rat u Bosni koji je trajao od 1992. godine do 1995. godine rezultirao je smrću preko 100.000 ljudi i raseljenim više od 2 miliona ljudi. Rat je također rezultirao značajnim kulturnim i ekonomskim razaranjima sa mnogim zgradama i znamenitostima uništenim ili oštećenim bez popravki. Godine 1995. godine potpisan je mirovni sporazum poznat kao Dejtonski sporazum, s kojim je završen rat i uspostavljena je Bosna i Hercegovina kao federativna republika sastavljena od dva entiteta. Federacije Bosne i Hercegovine, koja je pretežno bošnjačka i hrvatska, i Republike Srpske, koja je pretežno srpska. U suštini, bile su prvo Slovenija Hrvatska, pa onda Makedonija i onda tek onda je Bosna proglasila nezavisnost. A onda, onda je Bosna bila mjesto brutalnog i razorenog rata, jer su tu tenzije bilo jake između Bošnjaka, Hrvata i Srba. I onda puno su ljudi ubijeni i više od 2 miliona raseljeni. I onda na kraju 1995. godine je završen rat tako što je potpisan Dejtonski sporazum. I onda je uveo Federaciju Bosne i Hercegovine, većinu Bošnjaka i Hrvata, i onda i Republike Srpske, što je naravno pretežno Srbita. I na kraju je danas. Od kraja rata Bosna se suočila sa značajnim izazovima u obnovi i pomirenju svojih podijeljenih zajednica. Uprkos ovim izazovima, Bosna je postigla napredak u oblastima kao što su ekonomski razvoj i integracija sa Europskom unijom. A zemlja ostaje važan centar kulture i istorije u jugoistočnoj Evropi. Ovo na kraju samo kaže kako poslije rata u suštini Bosna se da krenula više napredovat i kako može da uđe u Evropskoj uniji. I opet je važan centar kulture i istorije u jugoistočnoj Evropi. I naravno, naravno ako ste uživali ovaj klip, udarite like i subscribe i da se vidimo u sljedećem klipu
koji će možda biti historija neke druge države, ili će igrati neku igricu, ne znam ja, ali vidjet ćemo, pa se vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav!